Dobrodošli nazad u Malu vinsku školu. S nama je sommelier Claudio Jurčić. Pa Claudio, so we meet again. Da ti pojednostavim, kako se izgovara sommelier? Ali nije li sommelier? Ja sam pitala jednu čak profesoricu hrvatskog jer sam htjela kao biti ono, haha, znam. Sommelier. Some, yeah. Some, yeah. A ne znaš upravo što si priuštio time, jer poslije svakog tvojeg odgovora bit će sommelier. Ok, vino u Hrvatskoj, je li to od stoljeća sedmog ili... Još stari Grci, da. Evo, znači, pronađeni su nekakve artefakti u otoku Hvaru, otoku Visu, što govori da je vino prisutno u Hrvatskoj na ovim područjima preko 2000 godina. Vino ne poznaje granice, tu se možemo složiti jer povezuje ljude, ljudi se druže uz vino. Pa zašto onda i čemu podjela na vinogradarske regije? Pa ja bih se možda još vratio na jedan detalj iz povijesti, što je vrlo bitan. Znači, odnosi se na 19. i 20. stoljeće, kad je Europom, a tada i Hrvatskom, harala filoksera. Koja je uništila dosta vinograda i maslinika. Jednostavno, veliki dio stanovništva je bio na neki način prinužen da, znači da se iseli i da ode u novi svijet. Dobro, i onda kada je došlo do te podjele na vinogradarske regije, o čemu to ovisi zapravo? Pa ovisi, znači, o mikroklimatskim, odnosno klimatskim uvjetima. Najbitnije je zapravo klima. Koje su najpoznatije vrste vina u Hrvatskoj? Pa, ovisno o regiji. Znači, u Hrvatskoj postoje četiri glavne regije. Znači, Slavonija i Podunavlje. Hrvatska bregovita Hrvatska. I Istra i Kvarner. I Dalmacija. Svaka od tih regija ima nekakve svoje tipične sorte. Za Istru tipična Malvazija, za Dalmaciju tipičan Pošip, recimo Plavac Mali Babić, za Slavoniju tipična Graševina, Traminac i za, znači, Plešivicu je tipičan Rajski Riznik, recimo, odnosno za bregovitu Hrvatsku. Uh-huh. Rajski Riznik, Crni Pino, te kontinentalne sorte. Lijepo je tako uvijek kada odeš negdje turistički ili negdje na more, onda recimo na Krku Vrbnik, Vrbnička Žlahtina, to mi je ono, svako ljeto sam kao da to ne mogu kao... Tu sam doma. Tu sam doma, kao da to ne mogu piti, ne znam, doma, nego baš moram na moru, ali nekako najviše paše tamo. Općenito, govoreći vino Aloza u Hrvatskoj, kako uspijeva? Moja mama imala ono grožđe Izabelu. Može li se išta s tim grožđem? Možda smo mogli neki može vino? Može se konzumirati, ali ne u vinu. Ne? Ne u vinu, da. Ne u vinu. Ok, a kako uspijeva vino Aloza? Tu je dobro u Hrvatskoj? Što se tiče Hrvatskoj, obzirom na naš geografski položaj, obzirom na klimu, recimo Hrvatska ima svih pet klimatskih zona, recimo za razliku od Francuske, koja ima četiri. Znači, pogodna i obzirom na sortiment, znači ima jako puno autohtonih sorti. Mm-hmm. Definitivno Hrvatska je, znači, vrlo pogodna, pogotovo na ovakvom malom položaju za proizvodnje vina. Mi možemo naći svaki tip, svaku stilistiku vina. Vidiš, ne bih nikad rekla da smo kao bolji od Francuza po tom. Pa okej, mislim, bolji, ali kažem, za ovakvu malu zemlju da imamo zaista ovoliko autohtonih sorti, ovoliko raznih mikroklimatskih položaja, to je zaista fascinantno. Dobro, svašta ćemo mi još naučiti u ovoj maloj vinskoj školi na Lidlovom YouTube kanalu, pa vidimo se u idućoj epizodi. Do tad, Claudio, cheers! Cheers.